Oni se sumnjiče da su krajem 2012. i početkom 2013. godine na teritoriji opštine Veliko Gradište i grada Požarevca montiračem za gume razvaljivali ulazna vrata i prozore uglavnom na kućama čiji se vlasnici nalaze na privremenom radu inostranstvu i oduzimali sve vredne stvari. Policija izvršenim pretresom njihovih kuća pronašla tehničke uređaje zlatni i srebrni nakit, ručne satove i garderobu. Pronađene pokradene predmete policija je vratila oštećenim vlasnicima. Osumnječenog Davida V. policija je uz krivičnu prijavu predala istražnom sudi Osnovnog suda u Požarevcu, a protiv dvojice maloletnika podnela je krivične prijave.